Inovativne kompanije iz cele Srbije imaju mogućnost da se prijave za sredstva koja daje Evropska unija kroz program Digitalna Evropa, kom je odnedavno pristupila naša zemlja. Ovaj program prezentovao je državni sekretar u Ministarstvu nauke i tehnološkog razvoja i inovacija Miroslav Trajanović u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Vrednost programa je 7,5 milijardi evra, a cilj je da se na različite načine podigne nivo primjene digitalne tehnologije u celoj Evropi, uključujući i Srbiju. Srbija spada u zemlje sa naprednom primjenom digitalnih tehnologija. Vi ste videli da mi imamo e-upravu, imamo e-zdravlje i tako mnoge stvari. Jeste da kaskamo sa najnaprednijim zemljama kao što je Estonija, ali idemo sigurnim putem. Postoji odlična kancelarija pri vladi koja je zadužena za primjenu informacijnih tehnologija i generalno za digitalizaciju. Program je namenjen pre svega kompanijama koje se bave razvojem IT aplikacija ili podrškom primjene digitalnih procesa. Od sredstava koje dobiju, kompanije treba da razviju neku aplikaciju koja bi bila primjenljiva na teritoriji Srbije, objašnjava Trajanović. Kako kaže direktor Naučno-tehnološkog parka u Nišu, Milan Ranđelović, ovo je novina koju treba da iskoriste ne samo kompanije iz ove ustanove, već i sa celog juga. Prvi korak je u tome da se informišu o mogućnostima, načinima i da iz prve ruke praktično dobiju tu informaciju. Ima još nekih mjesec dana otprilike za rokove za pripremu i prijave, tako da ja verujem da će neke od kompanija, ne samo iz Naučno-tehnološkog parka, nego iz čitavog regiona Južne i Istočne Srbije, posle ove prezentacije dobiti ideje ili priliku da finansiraju neke već postojeće ideje. Državni sekretar kao primjer ideje koja bi mogla da se finansira kroz ovaj projekat navodi digitalni pasoš proizvoda, bez kog u budućnosti neće moći ništa da se izveze u Evropu. Trenutno je otvoreno 15 poziva iz 4 oblasti i to super računarstvo, veštačka inteligencija, napredne digitalne veštine i napredno korištenje tehnologije.